Pozdrav svima, nastavljamo sa praćenjem meča za titulu prvaka u šahu. Na redu je partija broj 7. Priliku da gledate partiju broj 6, jako dobru, dramatičnu partiju, partiju koja je oborila rekord, najduža partija po broju poteza u istoriji mečeva za titulu svetskog prvaka. Ako niste pogledali partiju broj 6, obavezno pogledajte, a mi nastavljamo sa partijom broj 7. Prvi potez u partiji je povukao Andrejević Gurijev, ruski biznismen. Inače, bele figure u ovoj sedmoj partiji imao je Jan Nepomnjači, izazivač svetskog prvaka, a crne figure aktuelni svetski prvak Magnus Carlsen. Jan Nepomnjači, kao i u svim prethodnim partijama gde je on bio beli, vuče e4. Magnus Carlsen, kao i u svim partijama, na e4 odgovara potezom e5. Jan Nepomnjači nastavlja skakač f3, Carlsen skakač c6, lovac b5, španska partija, Ruy Lopez, a6, napadnut je lovac, sklanja se na a4, skakač f6, Nepomnjašći igra malu rokadu, Carlsen lovac e7, razvojni potezi koji su viđeni u svim ranijim partijama gde je Nepomnjašći bio beli. Top e1, b5 igra Magnus Carlsen, napada lovca, lovac b3, mala rokada. U prvoj partiji Jan Nepomnjači je igrao h3. U ostalim partijama gde je bio beli, a to je u partiji broj 3, partiji broj 5, i evo sada u partiji broj 7, igra a4, anti-Marshall varijanta. U prvoj partiji sa ovom varijantom, u trećoj partiji meča, Magnus Carlsen je igrao lovac b7. U petoj partiji i sad u sedmoj igra top b8. Na taj način brani pešaka, Nepomnjači uzima i Magnus Carlsen uzima pešaku. Sada Jan Nepomnjači igra h3, Magnus Carlsen d6. U prošloj partiji Jan Nepomnjači igrao c3, Magnus Carlsen odgovorio b4. Sada se Jan Nepomnjači odlučuje za d3. Magnus Carlsen igra h6, skakač c3, top e8, Nepomnjači igra skakač d5. Napada lovca, naravno skakača. Sada Magnus Carlsen igra karakterističan potez u ovakvim tipovima pozicije, u Ruy Lopezu, lovac f8, Jan Nepomnjači uzima na f6 sa šahom, naravno Magnus uzima damom, dama f6 i sada c3 sa idejom d4 i udar u centar. Magnus Carlsen igra skakač e7, želi da prebaci skakača na g6, Nepomnjači igra lovac e3, Magnus Carlsen lovac e6, parira po ovoj dijagonali i napada, želi da promeni možda i najjaču figuru u poziciji belog, a to je ovaj lovac koji strelja ka kralju. Jan Nepomnjači igra d4, Carlsen uzima, Nepomnjači uzima, Carlsen sada uzima i na b3 i naravno Jan Nepomnjači igra dama b3. Carlsen nastavlja svoj plan, skakač g6, otvara e liniju i napad na e4 pešaka. Jan Nepomnjači ne brani pešak, nego igra top sa e na c1. Ne mora svaki put na napad da se odgovori odbranom, već na napad možemo odgovoriti napadom na figuru iste vrednosti ili veće vrednosti. On je ovde odgovorio napadom takođe na pešaka. Sad, na ovo uzimanje, on bi uzeo na C7.
naravno ako može i drugog topa da spusti na sedmi red sa lepom igrom za belog, a ako crni želi da mu isparira po sedmom redu, može i verovatno i top C6, pa sad može da igra i po šestom redu ili po celini. Magnus Carlsen nije uzeo pešaka na E4, već u ovoj poziciji igra C5. Sada na uzimanje bi se verovatno dosta toga promenilo. Dosta figura i ovo je već poprilično pojednostavljena pozicija koja je već u ovom trenutku blizu remija. Jane Pomnijač je verovatno imao veće ambicije, pošto gubi u meču jedan razlike. Inače, dosta vas je pitalo koliko partija se igra, koji je nagradni fond i tako dalje. Nagradni fond je 2 miliona evra, koji se deli 60% tog iznosa ide pobedniku, a 40% ide poraženom. Igra se 14 partija u standardu. 14 partija, ko skupi 7,5 poena, on je svetski prvak. Imaju 120 minute po igraču, plus za narednih, to je do 40. poteza, zatim se dodaje 10 minuta, a još posle toga se dodaje 15 minuta do kraja partije i bonifikacija 30 sekundi za svaki potez. Bonifikacija 30 sekundi za svaki potez se dodaje, se koristi od 61. poteza. Ako u 14 partija bude nerešeno 7-7, onda ide taj break, gde se igra ubrzano, rapid, blitz i na kraju Armageddon. I tako bi se odlučio svetski prvak. Nastavljamo sa partijom. Jane Pomnjači nije želeo u ovom trenutku da uprosti toliko, već želi potezom E5 da malo zaoštri, zakomplikuje. Sad na ovo uzimanje bi uzeo ovde sa tim slobodnjakom. Međutim, Magnus Carlsen ne uzima, nego igra najjači potez ovde, sklanja napadnutu damu, igra dama F5. Sada Jan uzima DC5, Magnus uzima DC5, Jan uzima lovac C5 i ipak od ovog trenutka će se mnogo uprostiti i sve figure promeniti. Evo da vidite, Magnus Carlsen uzima lovac C5, top C5, osvojio je pešaka, ali Magnus Carlsen ga vraća na E5, Jane Pomnjašči uzima, Magnus uzima, Jan uzima, i naravno Magnus Carlsen uzima damom na E5. Gotovo da su sve figure promenili u ovih par poteza. Gotovo da nije ni bilo igre ovde. Naredni potez Jana Nepomnjaščeg je dama C3. Evo, menja i dame i posle ove izmene. Kao da su se umorili od jučerašnje partije, koja je bila i jako naporna i verovatno su se iscrpli i energetski i šahovski i svakako. Magnus Carlsen u ovoj poziciji igra top C8, Nepomnjašči topa 5, Carlsen uzima ovog na C3, Nepomnjašči uzima ovog na B5, veoma brzo su uprostili sve, nikad brže završena partija, u stvari još nije završena, igrali su oni ovde još desetak poteza, sledi top C1 šah, kralj H2, top C3, Nepomnjašči igra H4, Carlsen G6, G3, H5, kralj G2, kralj G7, top A5, kralj F6 igra Magnus Carlsen, top B5, Carlsen vraća, Nepomnjači igra top A5, Carlsen ponovo kralj F6, Nepomnjači ponovo kralj top B5, Carlsen
ponovo kralj g7, nepomnjači ponovo top a5, kralj f6 i sada nepomnjači ne ponavlja za remi, međutim, posle kralj g7 i top a7 su se ipak saglasili da ovu potpuno remi poziciju i remiziraju. Znači, bukvalno su bez borbe, bez igre remizirali, kažem opet verovatno umorni i fizički i psihički, i svakako partija i dugo trajala i veoma je bila iscrpljujuća. Imali su obojica juče šanse, međutim Carlsen je pokazao koliko je jak. Sad je brzo remizirao crnim figurama, sutra je ponovo beli, da vidimo da li će nepomnjači napasti. Nije neka razlika, to je samo jedna pobjeda, dovoljno je jednom da pobedi u ostalih sedam partija i to će biti dovoljno za taj break. Nastavljamo da pratimo i dalje meč, pratit ćemo svaku partiju do kraja, ako bude taj break pratit ćemo i to. Ako vam se svidela partija, ostavite like na partiju, ako vam se sviđa kanal i ovo što radimo, zapratite naš kanal, imate članstvo na kanalu, 5 nivoa članstava, postanite član, iskoristite mogućnosti i pogodnosti koje vam to i nudi. To nama puno znači, svaki novi član nam puno znači. I imamo i kanal na engleskom jeziku Chess Club Pobednik, pa zapratite i taj naš kanal koji je u razvoju. Pomozite nam da i tamo budemo što više gledani i da možda dostignemo rezultate ovog kanala. Hvala vam unapred na tome, hvala na gledanju i vidimo se sutra sa partijom broj 8.